Čitaoci, studenti i svi zainteresovani od sada mogu koristiti novoformiranu elektronsku biblioteku i digitalnu čitaonicu u okviru Narodne biblioteke Dositej Obradović u Novom Pazaru, koja je otvorena pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Srbije. Digitalna biblioteka obuhvata 7 novih računara koji su dostupni mladim istraživačima, studentima i svima onima koji na jednostavan i brz način žele da pronađu literaturu ili željenu knjigu. Direktor biblioteke Elija Srebranja kaže da se radi o važnom i veoma korisnom projektu, a da je vrijednost računara koji se koriste za potrebe digitalne čitaonice 500.000 dinara. Projekat je namenjen mladima i oni će moći da koriste kao i do sada sve usluge biblioteke, ali će na jedan najsavremeniji način putem interneta koji je zaista brz moći da koriste sve usluge biblioteke. U pitanju su 4 računara koja su smeštena na dečijem odeljenju i 3 računara koja su smeštena u čitaoni biblioteke. Poznato je da Novi Pazar ima oko 7.000 studenata i ovo će zaista biti nešto što će koristiti i studentima i celom gradu. Veliki izbor naučne literature koju posjeduje naučno odjeljenje, mogućnost pristupa bazi Kobson, korišćenje digitalizovane zavičajne građe, pristup člancima, ali i prikupljanje sadržaja sa interneta su neke od usluga koje se mogu koristiti u ovoj elektronskoj čitaonici.